Nakon javne rasprave i predloga koje su čuli od građana, planirani budžet grada Valjeva za 2022. godinu uvećan je za oko 70 miliona dinara u odnosu na nacrt odluke. Kako je rečeno na sednici veća, na ovaj korak su se odlučili zato što su se primjedbe odnosile prevashodno na komunalnu i putnu infrastrukturu, ali i zaštitu životne sredine, a ovim izmenama i uopšte programskim aktivnostima raspravljaće i odbornici Skupštine grada. Kroz komunalnih delatnosti planira iznos 361,5 miliona i tu je u odnosu na nacrt odluke prilikom sprovođenja javne rasprave, on je uvećan za 2 miliona. Kroz program 3 lokalni ekonomski razvoj planiran iznos 121,2 miliona. Razvoj turizma 31,8 miliona, poljoprivreda i ruralni razvoj 94 miliona, program zaštite životne sredine planiran iznos od 123 miliona 238 hiljada i on je u odnosu na nacrt odluke o budžetu uvećan za 33 miliona, program 7 organizacije saobraćaja i saobraćajna infrastruktura planiran iznos 775,4 miliona, takođe uvećan za 28 miliona, sad prelazimo na oblast društvenih delatnosti, predškolsko obrazovanje i vaspitanje 517,9 miliona, osnovno obrazovanje 188,9 miliona, srednje obrazovanje 88 miliona, socijalni dečija zaštita 249 miliona i tu je također došlo do povećanja od 6,5 miliona, zdravstvena zaštita 40,4 miliona, razvoj kulture i informisanja 220 miliona, razvoj sporta i omladine 253 miliona. Gradonačelnik Lazar Gojković osvrnuo se na uvećanje u okviru programa 6 koji se odnosi na zaštitu životne sredine. To se odnosi na 20 miliona za kontejnersku kotlarnicu u novom naselju koja će priključiti nekoliko javnih objekata iz gradova eparhijskog doma, zatim 7 miliona za besplatne podstanice i 6 miliona za izgradnju fekalne kanalizacije Suvoborska krak. Ono što još želim da vam kažem, čuli ste da smo program 11 uvećali za 6,5 miliona i ja sam posebno srećan zbog tog uvećanja jer se odnosi na kupovinu udžbenika za đake prvake za narednu školsku godinu. Tako da, otprilike, ja mislim da sam naveo sva ta najbitnija povećanja u odnosu na nacrt odluke o budžetu. Članovi veće jednoglasno su prihvatili ostale tačke dnevnog reda, kao što su izmene programa poslovanja vodovoda i poleta, odluku o cenama proizvoda šumarstva, ali lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost za period od 2022. do 2026. godine.